إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين صلوات الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله عز وجل في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Hvala Allahu tebareke ve ta'ala, slavljenom i uzvišenom, kome se zahvaljujemo, od koga pomoć, oprost, uputu i utočište tražimo. Njemu se utječemo zla naših duša i zla naših loših dijela. Koga Allah uputi na pravi put, nema toga koga može u zabludu odvest, a koga Allah u zabludi ostavi, nema toga koga može na pravi put uputiti. Svjedočimo da nema drugog božanstva, vrijednog ibadeta, vrijednog obožavanja, vrijednog pokoravanja osim Allaha subhanahu wa ta'ala, i svjedočimo da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov rob i njegov posljednji poslanik koji je dostavio poslanicu, ispunio emanet, savjetovo ummet i borio se na Allahovom putu istinskom borbom sve dok mu nije došla smrt. Neke na njega, na njegovu porodicu, na njegove ashabe i na sve one koji ih slijede u dobru do sudnjega dana salavat i selam. Rekao naš uzvišeni gospodar u svojoj plemenitoj knjizi u prevodu značenja ajeta koje sam proučio: ovi koji vjerujete, bojte se Allaha istinskom bogobojaznošću i ne umirite nikako drugačije osim kao muslimani. O ljudi, bojte se gospodara svoga koji vas od jednog čovjeka stvara, a od njega i ženu njegovu stvorio, a potom od njih dvoje mnogi muškarci i žene razasuo. I bojte se Allaha čijim imenom jedni druge molite i rodbinske veze ne kidajte, jer Allah zaista stalno nad vama bdi. Ovi koji vjerujete, bojte se Allaha i govorite istinit govor, pa će on preko vaših pogrešaka prijeći, grijeh vam oprostit. Ako se bude Allahu, njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, pokoravao, taj će pobijediti velikom pobjedom. I rekao je Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: zaista je najiskreniji govor Allahova knjiga, najbolja uputa je uputa Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, najgore stvari su uvedene stvari u vjeru, svaka uvedena stvar u vjeri je novotarija, svaka novotarija je zabluda, a svaka zabluda je u vatri. Molim Allaha uzvišenog i slavljenog da mene, vas i svakog muslimana spasi i zaštiti od vatre i od svega što njoj vodi. Amin. Nakon što smo na 5 prethodnih hutbi govorili o osnovi ove vjere, o alfabetu tevhida, kako smo nazvali te hutbe, odnosno o osnovama islamskog vjerovanja, o onome što musliman ne smije da ne zna i onome čega musliman nakon što spozna ne smije da se ne pridržava, da bi bio musliman, mora to znati i to činiti, to ostvariti, potom se vladati. Vraćamo se, inša Allahu ta'ala, na temu koju smo posvijetili 10 hutbi prije tih 5, a to je ahiret, odnosno onaj svijet ili putovanje u vječnost. Putovanje ka Allahu tebareke ve ta'ala od strane svakog pojedinca, pokornog i nepokornog, jakog i slabašnog, uobraženog i poniznog, učenog i neznalice, bogatog i siromaha, starog i mladog, svi će smrt okusiti, kako smo govorili na prve 4 hutbe od tih 10. Govorili smo nastavku u 4 hutbe o smrti, a potom se govor o kaburu, odnosno o zagrobnom životu, protegao na 6 čitavih hutbi, pa je to bilo ukupno 10. Od danas, inša Allahu ta'ala, od ove hutbe, pa na nekoliko narednih hutbi govorimo u nastavku govora o ahiretu, a počinjemo govor o proživljenju. Nakon što je čovjek umro, preselio svome gospodaru, duša napustila njegovo tijelo, uveden je u kabur, najčešće u kabur, nekoga su zvijeri pojele, ptice razgrabile, voda ga smrvila i zagnio u njoj. Uglavnom, ogromna većina ljudi skonča tako što nakon smrti bude ukopana u zemlji. U zemlji od koje smo svi stvoreni, u zemlju nas Allah vraća i iz nje će nas ponovo oživjeti, kako stoji u Kur'anu, na 2 ili više mjesta. Zaočekivati je da sada govorimo o predznacima sudnjega dana. Zato što obično se govor na ovu temu nakon smrti i nakon kaburske patnje najčešće se
predavač, pisac, onaj ko govori ili ko piše novu temu, najčešće se dotakne teme predznaka sudnjeg dana. Malih predznaka, velikih predznaka sudnjeg dana i tako dalje. Zato što zaista uvod u sudnji dan jesu predznaci sudnjeg dana. Predznaci sudnjeg dana koji ću spomenuti samo onako iz glave nekoliko njih. Od poznatih predznaka sudnjega dana, svi su poznati, svi postoje opisani u vjerodostojnim hadisima, u pouzdanim zbirkama u kojima je zabilježen sunet poslanika za sve njegove izreke, njegove izjave, tako da su oni poznati, ali kažem, osim onome ko detaljno prouči tu temu, neki od najpoznatijih su to da će se goli i bosi čobani natjecati, takmičiti, nadmetati u izgradnji velikih visokih zgrada, što vidimo danas, da čobanluk Emirata, Katara, Kuvajta, Saudijske Arabije i tako dalje, ljudi koji su doslovce čobani, beduini, prosti i glupi i neobrazovani, su jednostavno Allahovom dobrotom našli pod svojim nogama tekućinu koja se zove nafta, a toliko danas znači u ovom svijetu, i odjednom dižu građevine od po 400 spratova ili metara ili čega već, da ne lupam. Znači, bukvalno jedan drugog nadmašio, ako se ne varam, ona ima 800, ne varam se. Najviša zgrada na svijetu ima oko 800 metara, nakon što je nadmašila ono koja imala 450 ili 500. Pazite, znači, pre toga su se u zadnjih 100 godina od Eiffelove kule i ne znam kakvog tornja u Americi i onih nekih malezijskih kula i ona dve kule bliznakinje u New Yorku i slično, svaka je drugu nadjačavala sa nekih 10-20 metara. Ti si napravio 320, moja će ima 345, pa onaj gradi 410, ovaj grad nadmašuje na 440. Ali dođe čobanin, nomad, beduin, arapski, smrdljivac, oholnik koji možda namaz ne klanja, samo zato što mu Allah dao neko blago i pravi da obori rekord od 480 ili 520, on ne pravi 550, 30 metara veću, nego pravi 800 i nešto. Da se zgrada vidi iz Afrike, da se vidi iz Abesini, iz Etiopije, da se vidi preko Crvenog mora, da Allah sačuva. I tako dalje, da se ne zadržavamo o tome, od toga je da će entelidel emetu rabeteha, od toga je da će robinja sebi roditi gospodaricu. Da će robinja sebi roditi gospodaricu, jedno od dva tumačenja jeste, jedno tumačenje je historijsko, odnosno da će memluci, koji su prethodno bili robovi, odjednom zavladati, tako se i desilo, zavladali su i postali su gospodari, halife, a bili su prethodno robovi i zavladali islamskim carstvom, ali ono drugo tumačenje jeste da robinja sebi rodi gospodaricu, jeste da majka, umjesto da bude poštovana, rodi kćerku koja joj prigovara, viče na nju, danas udara, šalje u starački dom i tako dalje, pa zaista majka postane robinja koja je rodila svoju gospodaricu, dala sačuva. Od toga, od malih preznaka sudnjeg dana nisam zaista ovo zabilježio, možda ću neke važne propustiti da spomenem, ali sam se eto samo dotakao te teme. Od malih preznaka sudnjeg dana jeste to da će ljudi da čine odvratne, bludna djela, blud da čine na ulicama, bukvalno na ulicama, to još nije došlo, a skoro smo pred nastup takvog predznaka sudnjeg dana, da će ljudi polno da opće, da imaju odnos na sred ulice, da će najbolji od njih da budu onaj koji će im reći da se samo malo bar pomjerili da se može proći. Najbolji će biti među njima onaj što će reći, a da će ušli se samo da prođemo, pa neka vi radite slobodno, to samo smetate nam da prođemo. Od toga je da će se toliko umnožiti broj žena, da će ih biti 50 na jednog muškarca, to zaista nije se ostvarilo. 50 žena naspram jednog muškarca, takav će da bude razmjer, odnosno odnos, snaga između polova. Vidimo i svjedočimo da je zaista mnogo više žena i više se rađaju, a nakon toga što se više rode, možda 6:4 od 10 novorođenčadi, onda gubi se veliki procenat na moreplovce koji ostaju čitav život neoženjeni, na homoseksualce kojih ima u muškoj populaciji mnogo više nego u ženskoj, mnogo više, na dugogodišnje zarobljenike, čovjek bude osuđen na 30 godina, nije stigao da se oženi za glavi 35 godina u zatvor, kada izađe ima 60 godina, nema kad ne se ženi, da se koti. U ratovima naravno, pogotovo, uglavnom ginu muškarci, osim kada civilno stanovništvo strada, tako da zaista još više se osiromaši ta populacija muškaraca, međutim 1:50 ni blizu još nije došlo do toga. I tako da će obrijani učači Kur'ana biti obrijani, to je predznak, to je za ibreta, to su Habi slušali i habili se, zar će doći vrijeme da će ljudi koji uče Kur'an, kari e Kur'ana, da budu obrijani. Oj, subhanallah, danas ih vidimo, slabo ko da zaboravi jedno jutro da se istralja, da se izliže onim žiletom. Mnoštvo zemljotresa da se raširi, predznak, evo ih vidimo, i da se pojaviti u umetu ljudi koji će ohalaljivati alkohol, muzičke instrumente i slično, nazivajući drugim imenima. Pa za alkohol, ne da kažu alkohol, ali sok od ječma i... Danas ima bezalkoholno pivo koje je vrlo upitno koliko je zaista bezalkoholno, ako je bezalkoholno ne možemo reći da je haram, ali je vrlo upitno da li je bezalkoholno kao što smo vidjeli i tako da ne ohalaljivati, dozvoljavati ono što je zabranjeno govoreći nije to pivo, to je sok od ječma i tako dalje.
od malih preznaka, od posljednjih preznaka sudnjega dana je pojava Mehdija, čovjeka koji će se pojaviti u ummetu, nadima će mu biti Mehdi, ime će mu biti ime, njegovo ime oca kao ime i ime oca poslanika, sasvim, to jest zvaće se Muhammed sin Abdullaha, bit će od Arapa, bit će od Kurejša i povešće muslimanski narod u oslobođenju od tirana toga doba. I od preznaka sudnjega dana te vrste jeste i velika borba koju kršćani zovu Armagedon i tako dalje, a onda će nastupiti veliki preznaci sudnjega dana, od čega je izlazak životinje iz zemlje, Dabbetul Erdi, izlazak životinje iz zemlje koja će ljudima govoriti da nisu vjerovali u dokaze gospodara svoga, kako Allah spominje u Kur'anu, također veliki dim, od toga je silazak Isa, alaihi salam, takozvanog Isusa, da siđi da potvrdi, da slomi krst, da ubije svinju i da ukine džiziju i da ne bude više primana nijedna vjera osim Allahove vjere. Jer danas u šerijatskoj državi dozvoljeno je da čovjek bude osim musliman, može da bude i židov i hršćanin. Ne smije biti budista, hinduista, takvi se ili ubiju ili protjeruju, ili se pokaje ili bježi, ili sablja ili napolje iz države. Ne može boraviti u zemlji kao takav, ateista, komunista, ne. Musliman ili židov ili hršćanin. Jer su te dvije vjere, ne vjere, a su nekada bile od Allaha spuštene, takvi su ipak poniženi, plaćaju džiziju, donjem staležu su, ali ipak im se toleriše da ostanu u toj vjeri i da tako da plaćaju džiziju. Kad dođe Isa, sin Marijamin, alejselam, za koga oni misle da je Božji sin, da će doći da dokaže ispravnost njihove vjere, on će slomiti krst koji su oni izmislili, on će ubiti svinju koju oni jedu, a muslimanima je zabranjena, on će ukinuti džiziju, to jest zabranit će da više kršćani i židovi uopšte žive, a u to da vjeruju. Nego će morati da povjeruju u njega da je samo Allahov poslanik. Židovi da povjeruju jer oni danas misle da on kopile, da je on lažov. Oni ga ne priznaju ni kao poslanika kao što ga mi priznajemo, Jevreji. Pa kad se on pojavio, takvi će tražiti naravno da priznaju njegovo poslanstvo, jer to ne priznaju danas. A od kršćana će tražiti da ga spuste mit o njemu, da unište, da nije on nikakav Božji sin, da nije on nikakav vladar sudnjeg dana i tako dalje, već običan čovjek, poslanik ali običan čovjek. I kad siđe, neće biti poslanik. Nema poslanika nakon Muhameda s.a.v. Bio je poslanik on. A kada dođe, doće kao pravedni halifa, kao vladar po šerijatu Muhameda s.a.v. po Kur'anu će da sudi i da vlada. Od preznaka sudnjega dana jeste i da će sunce izaći sa zapada i to je zadnji moment da se primi teuba. Sve do tada čovjek možda se pokaje, dok mu dođe duša u grkljan i dok sunce ne izađe sa zapada. Zašto ova dva momenta? Zato što ja i ti možda nećemo doživjeti izlazak sunca sa zapada i sudnji dan, pošto se mnogi od preznaka još nisu ostvarili. Skoro pa sam ubijeđen, Allah da oprosti ako grešim, ali skoro sam ubijeđen da za vrijeme našeg života neće još nastupiti sudnji dan, ali zato ćemo svi doživjeti smrt. Pa se naše pokajanje prima, Allah ga prima sve do momenta zadnjeg. Šta je zadnji moment? Ako ne doživimo sudnji dan, već doživimo smrt prirodnu ili od puške ili od sablja, ali važno smrt, jel, pa budemo ukopani i čekamo sudnji dan, a već smo mrtvi, e onda je zadnji moment naše teube, naše pokajanja, dok nam duša dođe u grkljan, tad je već kasno. A ako budemo od onih koji neće umrijeti pre nego što nastupi sudnji dan, pa budu doživjeli da vide izlazak sunca sa zapada umjesto sa istoka, tada je kasno za pokajanje. Jedan, dakle, hadis govori od poslanika Muhammeda s.a.v. govori da se teuba prima sve do izlaska sunca sa zapada, a drugi govori da se teuba prima pokajanje sve do dolaska duše u grkljan. To su preznaci sudnjega dana. Zašto kažem da o njima detaljno nećemo govoriti? Zato što se oni dešavaju na dunjaluku. Razumete? Svi preznaci sudnjeg dana, njih će svjedočiti oni koji tada žive. Vidjet će preznak sudnjega dana kako se obistinjava i nekima će to samo povećati uvjerenje, neki će samo još više zabluditi, ali oni u grobovima ne znaju da se obistinio taj i taj. Jedan od stvari koje sam malo prije htio reći, evo sad se sjetih, jeste da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da će zemlja Arapa ponovo postati, se pretvoriti u rijeke i izvore i u zelenilo. Pazite, dva čudesa, dve mu'džize, dva čuda u jednoj rečenici, u jednom njegovom proročanstvu. Ne samo da je rekao da će zemlje Arapa, koje su sada, kao što znate, pustinja, gola pustinja, da će kroz njih ponovo da teku rijeke i da bude zelenilo, što je danas nauka u zadnjih 20-30 godina, postoje izjave naučnika koji zbog topljenja glečera i leda sa severnog pola, južnog pola i slično, govore kako se nivo mora, diže se i više kiša, tako da vremenom će i pustinje postati plodne. Ali on nije samo rekao da će to da se desi, ko je to mogao znati tada? Čovjek koji nije znao čitati, pisati u Sred Arabije pre 1600 godina. Nego je rekao ponovo će zemlje Arapa biti takve. A tada istorija to nije znala. A danas istorija svjedoči, tragovi, arheološke iskopine i tako dalje. Danas učenjaci znaju da je zaista prije hiljada i hiljada godina, što to niko nije mogao znati prije naučnih istraživanja, koja nisu postojala tada, da su zaista zemlje gdje su sada Arapi, gdje je pustinja, nekada bile plodne. Kao što je naša zemlja, recimo. Sa travama, sa pašnjacima, sa njivama. Znači, zemlje Arapa su bile, to tada ljudi nisu znali, on kaže, ponovo će postati. Znači, želi da ti kaže, hem su bile i opet će doći tako vrijeme. Pa je to jedan od preznaka sudnjeg dana, ali sve to će doživjeti ljudi na, mi smo doživjeli obrijane učače Kur'ana.
Mi smo doživjeli, poslanica sredme je prorekao da će Omer i Osman da budu ubijeni i Alija, da budu ubijeni nepravedno. Halife koji će nakon njega vladati. Pa je predvideo da će Ammar ibn Jasir biti ubijen, pa je rekao Ammara će ubiti nepravednici, odnosno ona strana koja bude zulum učinila. Pa se muslimani podijelili, nažalost, na kamp Alije i kamp Muavije, zaratili između sebe, pa je zaista ubijen Ammar ibn Jasir, veliki ashab, i onda su ljudi shvatili koja skupina griješi. Jer je rečeno da će njega ubiti Bagije, pobunjenička, odnosno nepravedna skupina, Ammar ibn Jasira. I kad je ubijen od strane ove skupine Muavine, tek tada su mnogi ljudi shvatili da Muavije i njegova skupina zaista griješi. Od tih je bio Abdullah ibn Amr ibn al-As, koji je to tek tada shvatio i tako dalje. Ali kažem, svi predznaci sudnjeg dana, mali koji su se desili, mali koji će se desiti tek, i naravno veliki koji se još nisu desili, koji će se desiti, sve njih će doživjeti oni koji budu tada živi. Mi govorimo o umrlim ljudima. Zašto govorimo o umrlim? Upravo zbog toga što mislim, možda griješim, mislim da se za vrijeme našeg života, našeg vijeka, u narednih 10, 20, 30, 50 godina neće desiti sudnji dan, niti se ostvariti prije toga predznaci koji treba da se dese, još da bi do njega došlo. Pa ako je tako, kažem, nije možda ni vrijeme ni mjesto da govorimo o predznacima sudnjega dana, a to je tema prelijepa i vrlo motivaciona i dobra i poučna, korisna za neku drugu priliku, za neke druge hutbe, za neka druga predavanja. Pa kažem, nas interesuje smrt, govorili smo o njoj, nakon toga ulazak u kabur, ispitivanje u kaburu i kaburska patnja, govorili smo o njoj, i nakon kabura, kao da gledamo mejita, kao da gledamo čovjeka koji je sve to prošao, on u kaburu ne vidi ima li gore predznaka sudnjeg dana, ima li medija, šta je sa Isaom alejhi selam, šta je sa bitkom muslimana i kršćana protiv nekih tamo inovjeraca i nakon toga sukoba muslimana protiv kršćana i tako dalje. Islam će zavladati, poslanik sam rekao, jedan od predznaka sudnjeg dana da će Islam, da nema kuće od kostreti, od kože ili od čerpića, od gline u koju neće ući ova vjera. I vidimo da se Islam širi. Nekada ono što ljudi smatraju Islamom, a inšallah zaista pravi Islam, odnosno tevhid, dobija svoje pristalice, pa ćemo inšallah utaliti kako da svjedočimo ostvarenju preskazanju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Također rekao da će prvo biti nakon moje smrti, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hilafet, odnosno vladavina na metodologiji poslanstva, znači pravedna vladavina kao što je bila moja vladavina. Četvorica halifa će dobiti, rekao četvorica, ali hilafet pravednih. Nakon toga rekao vlada će nasljedna monarhija. Nasljedna monarhija, odnosno nešto što nije baš pohvalno, ali i dalje legitiman način vladanja. Takvi vladari su legitimni, ne bunimo se protiv njih, muslimani su, ali bolje je da su po sunnetu da vladaju, da se bira najbolji od nas, a ne da se bira ako sam ja vladao moj sin kakav god da je. To je nastupilo nakon četvorice halifa, da Muavi ostavi svoga sina, iako je bilo hiljada muslimana prečih i bolji od njega. Ali on je moj sin, on će nakon mene da vlada, i počela je nasljedna monarhija. Pa će nakon toga da dođe zulumčarska vladavina, i trajaće koliko Allah bude tio da vlada, to je danas zulumčarska, nevjernička, tagutska vladavina, pa će doći ponovo hilafet, vladavina Islama, po načinu poslanstva, kao što je bila prva, da se vrati na hajr prije sudnjega dana. Sve to neće da vidi onaj u grobu, nit ga zanima. Ima svoju brigu i svoju muku, mi govorimo o njemu, o čovjeku koji je umro, koji je doživao smrtne muke, i koji je smešten u kabur i koji je doživio ispitivanje od strane meleka, i nailazi moment proživljenja njegovog, nailazi moment sudnjeg dana u kojem mnogi sumnjaju, molim Allah, uzvišenog i slavljenog, da nas poživi i u smrti i proživi samo kao one koji su ubijeđeni u sudnji dan. Amin. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. U ime Allah, neka hvala Allahu, neka salavat i salam na Allahu, poslanike, vjerovjesnika Muhammeda. Dakle, rekoh, preskočit ćemo govor o predznacima, malim i velikim predznacima sudnjega dana, i govorit ćemo direktno o sudnjem danu, o proživljenju, jer dovoljno nam je to, iako je sudnji dan možda daleko. Sudnji dan, kažem, ako bude zaista da neće nastupiti u narednih 10, 20, 100 godina, zar je to nama utjeha, nama koji ne možemo živjeti 100, 200, 300 godina? Pa sad, kad bi znao da će sudnji dan nastupiti tek za 700 godina, je li to neka utjeha meni i tebi? Nije, tako mi je Allaha, kad možemo noćas umrijeti i noćas izgubiti svu šansu za pokajanje, svu šansu za dobrim djelima, i u kaburu boraviti 7 sati ili 700 godina, a ne biti u stanju da se pokajemo, pokajanje se više ne prima. Još od dolaska duše u grkljan, kasno je za pokajanje. Nema dobrih djela, nema činjenja hajra, nema pokajanja. Znači, moguće za pola sata da neko ode sa ovoga svijeta, njega ništa neće utješiti, sve i da zna da sudnji dan će nastupiti tek 3124. godine, recimo. Znači, dovoljno nam je da ćemo ga iz groba doživjeti. Dovoljno. Jer ako ne dočekamo, ne doživimo sudnji dan, pa da ga doživimo na zemlji, krik, odnosno puhanje u rog od strane Israfila, meleka koga Allah zadužio da dune u rog, to mu je posao. Od kad je stvoren,
on čeka, drži rog u ustima i čeka od Allaha naredbu da puhne u rog i da nastupi sudnji dan. Pa da nakon određenog vremena dobije naredbu da puhne još jednom, da svi koji su pomrli tada od tog puhanja u rog i svi koji su hiljadama godina pomrli, naši preci, jel tako, koji su umrli smrću prirodnom i nesrećama i tako dalje, koji su već davno u grobovima i razjedeni i smrvljeni, da svi budu proživljeni. Kao kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kao da vas gledam kako ustajete zbunjeni, uplašeni, tresete prašinu sa svojih glava. Ovo je tema od koje bi se kamen zdrobio, ali srca ljudska ohola i tvrda slušaju ovo i nikako se ne opamećuju. Allah subhanahu wa ta'ala je u Kur'anu, iako je govorio o židovima na tom mjestu, opisuje židove i tvrdoću njihovih srca. Pa je obraćajući se židovima, jevrejima, kaže Allah u suri Bekare, ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَلِكَ. A potom su vaša srca. Allah se obraća židovima, ali gledajmo mi, ne da Allah, da su naše srca tako tvrda. Allah kaže jevrejima, a potom su vaše srca postala tvrda. فَهِيَ كَالْحِجَارَةِ اَوْ أَشَدُّ قَسْوَ. Ona su, srca vaša, postala kao kamen ili su još tvrđa, još okorelija. وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ. A od kamenja ima onoga koji يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ, iz koga voda izbija. وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ. A ima i onog kamenja iz koga koje puca pa voda iz njega izbija. وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ. A ima i onoga, odnosno kamenja, koje puca, koje se drobi, koje se od straha pred Allahom raspada. Allah kaže, mi ne znamo konkretno na šta se ovdje misli, koje je to pucanje kamenja, ali sadaka Allah, Allah je istinu rekao, moramo to svjedočiti. Allah kaže da ima kamenja koje iz njega izbija voda, izvori nastaju, ali kaže وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ. A od kamenja ima onog koje se drobi od straha pred Allahom, kamenje se drobi. A također, kaže Allah u suri Hašr, na kraju sure Hašr, progonstvo, kaže Allah وَلَوْ أَنْزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ. Kada bismo objavili ovaj Kur'an brdu ili planini. Kome Allah objavio Kur'an? Ljudima i džinima. Ljudima prvashodno. Allah ga je nam objavio. Ali kaže, kada bismo ovaj Kur'an objavili planini, لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشِيَةِ اللَّهِ. Vidio bi ga kako se ponizno, kako se pred Allahom drobi, pred Allahom od min خَشِيَةِ اللَّهِ, od bogobojaznosti, od straha od Allaha. وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. A to su primjeri koje mi navodimo ljudima, ne bili čuknuli se u glavu, ne bili promislili, ne bili se dozvali. يَتَفَكَّرُونَ, ne bili porazmislili. To su primjeri. Allah nam navodi primjere kako od kamenja ima onog koje se kamenje od straha pred Allahom drobi, puca. Allah kaže da smo Kur'an, o ljudi, da smo Kur'an objavili brdu, planini, vidio bi je tu planinu, vidio bi to brdo kako drobi se od straha, od bogobojaznosti, od poniznosti pred Allahom. Kažem, ovaj govor je takav, govor o sudnjem danu. Subhanallah. Ljudi se preplaše na dunjaluku kada treba da im dođe na poslu inspekcija. Kad treba da im dođe u vojsci nekakva revizija, nekakav pukovnik da ih postroji, vojna vježba. Je li tako? Ljudi se, kada treba da dođe neka racija, da znaš da će dođe policija raciju da napravi u tvojoj kući. Jel, da malo ispretresa svašta da ti nađe, a ti znaš da si čist. Da nemaš ni nožić, kor od naranđe da oguliš. Pa ti nije svejedno da ti neko nešto ne podvali, da ti nešto ne nađu. Da... Na kraju neprijatno ti je da te neko postrojava. Racija ili slično. Ili popis prodavcu, trgovcu, radniku, da mu gazda popis, da li u manjak, da li u minus. A mi govorimo o proživljenju, o ustajanju iz grobova nakon što je čovjek još na dunjaluku vidio kob svojih postupaka. Neko će umrijeti laganom smrću, neko će biti obradovan prilikom smrti. Ali mi govorimo da se previše ne bi nadali, govorimo onima koji će teško proći, ne bi uzeli pouku, ne bi se uplašili pa se poboljšali. Čovjek koji je već na samrti, rečeno mu, izlazi o prljava dušo. Nakon toga uveden čovjek u zemlju, rečeno mu, zemlja mu se obraća i kaže, mrzak si mi bio dok si po meni hodio, danas si mi još odvratniji, sada kad si u meni. Pa mu dolaze pa ga ispituju, a on zamuckuje, ne zna komu je bio gospodar, koja mu je bila vjera, komu je bio poslanik, a sve to ne zna, ne zato što na dunjaluku nije znao. Znao je teoretski, nego zato što na dunjaluku, kao što smo govorili, nije po tome živio i tomu nije bio put i nije mu Allah bio Bog u suštini, ni u mozgu, ni u srcu, ni na djelima. Niti mu poslanik sam bio vodič i uzor i primjer i kalup i šablon, niti mu je Islam bila vjera kao sistem koji je vrednovo i kojim se povodio, kome se divio i koji je praktikovo. I zato zamuckivo pa bio tučen maljem od željeza, odnosno pićem od vatre i nakon toga dolazi sudnji dan. Sudnji dan, vrisak, odnosno vrisak će se čuti u nastupu sudnjeg dana koji mrtvi ne čuje. Vrisak, krik, trobu, on ne čuje. On jednostavno čuje samo drugi poziv, odnosno drugo puhanje u rog
kada treba da bude proživljen. Kažem, ovo je užas. Užas pred kojim su ashabi, drugovi Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, kad su slušali riječi poslanika sallallahu alaihi wasallam, bilo da su njegove riječi kojima ga je Allah nadahnuo, pa su hadis njegov, Allah ga podučio, ali on svojim riječima to ispričao i njegovi hadisi bili, bilo da su slušali Allahov govor koji im on prenosio kao kuranske ajete, ashabi su plakali. Ashabi su znali spominjati ove riječi, podsjećati se sudnjega dana, citirati ajete u namazu koje govore o sudnjem danu, plakati, razboljevali bi se. Omer ibn Khattab, prenešeno od njega da kad je proučio prve ajete sure Tur, koji opisuje kazna gospodara tvoga sigurno se dogoditi, on je pao postelje, bojeći se, razbolio se. Ebu Zurara, kadija Basri, je na sabah namazu učio Kur'an i kada je došao do ajeta koji opisuje džehennem, počeo se trese, da jeca, pao na koljena i umro u namazu. Čovjek, umro u namazu od straha. Ashabi su znali plakati, to može svako srce, samo ne ono koje je kameno, samo ne ono koje je okovano strastima, samo ne ono koje sumnja. Najčešće koje sumnja ne do Allah. Govor se odužio, ja sam na ovoj hutbi trebao da počnem sa govorom o onima koji sumnjaju u sudnji dan. Da prvo spomenemo nešto od dokaza da će sudnji dan zaista da se desi. Da ne pričamo ništa kakav je i koliko je strahoban i koliko je turoban i koliko je mučan i tegoban, a još da u glavama imamo možda neku šubhu, već da spomenemo skupine onih koji sumnjaju u sudnji dan, koji ga negiraju da će uopšte doći. I ne zaboravite da u našem, nazovi našem, to je naš narod. Voleli ga, ne voleli, mi mu pripadamo. Makar obožavali krme i tele, oni su naš narod. Mi smo Bošnjaci, ne možemo dalje. Ili smo Albanci, ili Goranci, ili Romi, ili Turci. Mi smo to što smo, samo što smo dinom, alhamdulillah, muslimani. U našem narodu, odnosno bošnjačkom, albanskom narodu, ima toliko ljudi koji sumnjaju sudnji dan, da to samo Allah zna. Mnogo više nego što neki misle. Neki dobronamjeri, neki optimisti koji se čude kako možete reći za ljude da su nevjernici, pa šta ako su glasali, pa šta ako vjeruju horoskopima, pa šta ako idu kod gatara, pa šta ako ne klanjaju i tako dalje. Ogromna većina onih koji ne klanjaju, ako ne svi, u stvari ne vjeruju. Ne samo da su nevjernici, mnogi koji klanjaju su nevjernici, u smislu čine širk, pa im je džaba što klanjaju, ali oni klanjaju. I vjerujem da smatruju da Allah postoji, ne bi klanjen, jel? Malo ko klanja munafički zbog neke interesa da bude tu, da špionira u džamatima šta ima, možda ima i takvih. Ali osnova je valjda da oni koji klanjaju namaz redovno, valjda vjeruju da Allah postoji, da to od njih traži. A onda čine širk i to im je sve uzalud. Međutim, ogromna većina onih koji nikako ne klanjaju, oni su pravi ateisti. Totalno ne vjeruju da Allah postoji, iako na jeziku pričaju da vjeruju. Kao što ja imam običaj da kažem i volim da spomenem taj primjer, da jedna policija, jedna surova, kosovska, vlaška policija, da te ščepa i da ti udari dva šamara i dva špica u zadnjicu i da ti uzme ličnu kartu i da kaže sutra u 8 sati da se pojaviš u SUP, u 7.35 bi se pojavio tamo. Da ne bude da zakasniš, krenuo bi od kuće u 7, da ti se ne ugasi auto pa da budeš kriv što je zakasnio. Allah kaže u 5 ujutru, odnosno u 6, robe, mirno, a ti sve u 16 hrčeš, onaj ko ne klanja, jel? I na podne, i na akšam, i na jaciju, i na... Što reče neko, uči jezan, on pije kafu. On kafu obožava. Njemu je kafa Bog. Kafa se pije, a podne prolazi. Znači, oni koji ne klanjaju redovno, oni dijelima ne do Allah svjedoče da ne vjeruju ni da Allah postoji, ni da će ih na sudnjem danu proživjeti. A takvih je našem narodu mnogo, a tek u Bosni. I u Sandžaku, naravno, uopšte ne preferiramo Sandžak, zato što smo nešto mi Sandžaklije, ali ja imam obličaj da kažem jednome koji je hvalio previše Bosance, ja sam mu rekao, a Sandžaklije, pa se malo pobosančio tamo, ja sam mu rekao više, moje ubjeđenje pred 20 godina, 15 godina bilo takvo, živo sam u Sarajevu kratko, da je više povede jedan tramvaj linije od Baščaršije do Iliđe i nazad, dnevno on, u nekoliko su i odlazaka i povrataka, više preveze sumnjivaca u sudnji dan, onih baba komunjara, onih baba sa muškim frizurama koje gledaju i reže škrgući zubima kad vide ženu pokrivenu ili čovjeka sa bradom i slično, kojima smeta ezan, pa pišu peticije da se smanji, da ne smeta na sabah ezan. Više nego što u Sandžaku čitavom ima ateista. I u našem narodu, jako su ljudi mušrici, nisu muslimani kako Allah želi od njih, barem poštuju. A u ovom smislu, jesu. Mislim, suština je da ni oni ne vjeruju, da vjeruju klanjali bi. Ali kažem, barem oni ljudi koji su simpatizeri. Ali u našem narodima toliko ljudi koji ne vjeruju i ne žele da vjeruju i mrze din Allaha, mrze ovaj govor, sumnje u sudnji dan, sprdat će se s našim riječima u sudnjem danu, rekavši ko se odande vratio, nema ti od toga ništa i tako dalje. Govorit ćemo o dokazima za ispravnost vjerovanja u sudnji dan i govorit ćemo o strahotama sudnjih dana. Inša Allahu ta'ala, molit će Allah te bareke ve ta'ala da nas od tih strahota zaštiti. Amin. Wa kulu qavli hada, wa astagfirullahi li wa lekum, fa astagfiruhu, innehu huwal ghafurur rahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته